vrlo jasno, nema šta mnogo da se doda. Vjerovali smo da ovo ispravan potez, da nije normalno da tvrđava koja je simbol, sinonim napretka Banja Luke, razvoja Banja Luke, istorije Banja Luke, svega ono što jeste Banja Luka, to je kastel. Znate, vaš najstariji objekat, najvredniji objekat, istorijski, kulturni, arhitektonski, na sve moguće načine vi to držite u mraku godinama, decenijama, vjekovima. To je prosto nevjerovatno. I kada smo prvi put predložili da kastel osvijetli, neki su govorili da to ne treba, da to nije ispravno, da imamo hiljade drugih prioriteta. Naravno da ima mnogo drugih stvari koje treba da se uradi. Posao u Banja Luci nikada neće stati. Uvijek će biti po još jedna ulica koja će trebati ivičnjak, trotoar, kanalizaciju ili još ponešto. To je prirodno, to će uvijek dešavati. I šta mi treba da čekamo da sve to završimo pa da osvijetlimo kastel? Ne. Ovo mora, znate, ovo je centar Banja Luke. Šta to znači kada nam neko dođe u grad, jel tako? I kaže, ajde odvedi me do kasla i kaže, čekaj, pao je mrak, ajmo sutra, ili dođi ranije. Sada svi možete da šetate ovom prekrasnom tvrđavom od koje ćemo da napravimo javnu ustanovu kastel, da obnovimo kasarnu, da obnovimo sve zidine koje treba ovdje da preuredimo, da ima svoj menadžment, da ima svoju suvenirnicu, da živi punim plućima, da dočekuje mnogo festova i Banja Luke i demo festova i svi drugi događaje koji se ovdje organizuju i možemo biti ponosni, jer 125 godina od prve sjelice koja je zasijala je bilo potrebno da se neko sjeti da osvjetli kastel. Mi smo se sjetili. I želim ovdje da kažem da je Banja Luka izmijenila preko 30 gradonačelnika, predsjednika opštine, svi koji su vodili Banja Luku i niko se nije sjetio. I kažem jasno jednu stvar, jedan koji želi, hoće, vjeruje, ima iskrenu strast za ovim gradom, je mnogo bolji od hiljade onih koji su morali ili na neki način nisu imali motivaciju ni želju da rade. Očigledno da nisu. Pa ko se, meni je čudo da se niko ovo nije sjetio, ja ne mogu da vjerujem. Samo prosto se pitam da očigledno, znate, ako neko ovo nije uradio, samo mogu reći da nije bilo dovoljno ni pažnje ni ljubav. Samo malo pažnje, posvećenost, pa ovo izbija oči da je u mraku. Gotovo navečer kada šetate, vi ne znate da ovo postoji. Evo danas kastel sija i ja samo želim da naša tvrđava 18 vjekova mraka zamijeni budućih 18 vjekova svjetlosti, sjaja, napretka, prosperiteta i same tvrđave kastel i našeg grada. Ponosan sam na ovo, hvala mojim saradnicima, hvala mom timu, hvala svima koji su došli, hvala Banja Lučanima koji su tu. Vidim da su svi posebno i radosni i ushićeni.